zatvorskoj ćeliji gdje igrači su smeli. U večnom mraku, materijalnom paklu, pravednici su veliki, zarobljeni u samoći, u svojoj duhovnoj čistoći. Čekaju na kraljevstvo, na dan kada će on doći. U tamnici, u molitvi, u vapaju, u pobedi, kao zveri, ceo život u lancima proveli. Za ideju, za misiju, za reč, za viziju, za Boga i kraljevstvo, večni život i blažen. S telom mučen, težak kao kamen, duhom lah kao krila, čistog uma, svetog duha i kristalno jasno smisla. U hladnoći i iskušenju, tamo gde đavo biva, neustrašivi apostol u borbi protiv demonskih sila. Donesi me evanđelje. U zatvorskoj ćeliji gde igrači su smeli, u večnom mraku, materijalnom paklu, pravednici su veliki, zarobljeni u samoći, u svojoj duhovnoj čistoći. Čekaju na kraljevstvo, na dan kada će on doći. U tamnici, u molitvi, u vapaju, u pobedi, kao zveri, ceo život u lancima proveli. Za ideju, za misiju, za reč, za viziju, za Boga i kraljevstvo, večni život i blaženstvo. Telom mučen, težak kao kamen, duhom lah kao krila, čistog uma, svetog duha i kristalno jasnog smisla. U hladnoći i iskušenju, tamo gde đavo biva, neustrašivi apostol u borbi protiv demonskih sila. Ovaj svet je tvorevina, Božja dobrota, stvorio ga je tvorac koji je veličanstvena strahota. Ovaj svet je greh, zlo i grozota, svet bez vaskrslog Hrista je bruka i sramota. Donesi me evanđelje.